Ovom prilikom ministarka je predstavila mere vlade i budžetsku politiku u 2015. godini kada je u pitanju agrar. Budžet za poljoprivredu je smanjen za oko 6,2 milijarde dinara, odnosno za preko 10% je manji u odnosu na prošlogodišnji. Kako je rekla Bogosavljević Bošković, to je rezultat odluke da se racionalno koriste opredeljena sredstva, ukinu subvencije za državno zemljište i da se subvencionišu samo površine do 20 hektara. Kroz ovakvu projekciju sredstava cilj je da se direktno podstakne stočarstvo i zaštite mala i srednja poljoprivredna gazdinstva. Prateći dokument budžeta, zakona o budžetu koji je trenutno u skupštinskoj proceduri je upravo i naš zakon o izmenama zakona o podsticajima. Dakle, izmene će biti samo u ovom delu, ništa drugo. Znači, subvencije u biljnoj, u ratarskoj proizvodnji biće do 20 hektara i neće biti subvencije za državno zemljište. Sve ostalo ostaje isto, dakle, ostaju svi podsticaji u stočarstvu, proizvodnji, premije i uvodimo dve nove mere za stimulisanje stočarstva, upravo iz razloga što dosadašnjim subvencionisanjem, znači izdvajanjem ogromnih sredstava iz budžeta za stimulisanje ratarske proizvodnje, veliki deo kolača, da tako kažem, smo davali u tom pravcu, a nismo postigli očekivan rezultat. Očekivali smo da ćemo sa velikim stimulisanjem ratarske proizvodnje imati i veću stočarsku proizvodnju. Nažalost, to se nije desilo. Prema rečima predsjednika regionalne privredne komore Slobodana Vojnovića, sagledana je trenutna slika o stanju u poljoprivredi, istaknuti su oni rezultati sa kojima su privrednici zadovoljni, kao i oni sa kojima nisu. Stav komora je da u cilju daljeg razvoja ove privredne grane insistira na obezbeđivanju više sredstava iz republičkog budžeta, koja bi bila namenjena za agrar, uključujući i nadgradnju, i da se umjesto dosadašnjih 2,5 do 3% za nekoliko godina izdvaja 5 do 10%. I tako osakaćena poljoprivreda učestvuje u gradnji budžeta preko 20%, a ima preko 25% izvoza, koji je u suficitu 100%. Šta bi bilo kad bi bilo? Znači, daj da jednom pomognemo onoga koji daje, koji može, a da malo smanjimo onim od kojih nikakve koristi nema.